Od koronavirusa 69 preminulih, 1077 novozaraženih u Bosni i Hercegovini. Američki stručnjaci za Balkan poručili iz Vašingtona da je nužna revizija Dejtonskog sporazuma i da Europska unija mora sankcionirati secesioniste. Europski sud za ljudska prava presudio da je Bosna i Hercegovina diskriminirala prava Svetozara Pudarića tijekom kandidature za člana predsjedništva BiH. Dobro večer, poštovani gledatelji. Europski sud za ljudska prava je presudio da je Bosna i Hercegovina diskriminirala prava Svetozara Pudarića tijekom kandidature za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda srpskog naroda s teritorija federacije. Ova presuda je potvrdila da je Ustav Bosne i Hercegovine diskriminatoran za mnoge građane na osnovu njihove etničke pripadnosti. Našim građanima ovakve poruke oglušivanja na evropske vrijednosti ne ulijevaju nadu u naše euroatlantske integracije. Standardizacije, diskriminacije i stalne etničke podjele konstantno siju nepovjerenje u Ustav Bosne i Hercegovine i njegovo provođenje, što očigledno jednima odgovara, dok drugi svoja prava traže van Bosne i Hercegovine. Na djelu je jedna masovna faktička diskriminacija Srba u Federaciji, a Bošnjaka i Hrvata na teritoriji Republike Srpske, jer možda ne formalno pravno, ali faktički se konstantno delegiraju ti narodi sa tih teritorija po etno-nacionalnom principu i to će se podhitno morati rješavati. To je pravi kancer, to je prava bolest u Bosni i Hercegovini. Građan će mora shvatiti da je to apsolutno neprihvatljivo srpske gledišta evropske kulture življenja. Država koja ne može osigurati svojim građanima osnovna ljudska prava ne šalje dobru poruku javnosti i onima koji ovoj državi trebaju pomoći u daljim integracijama. To je poruka da se ne radi o demokratskoj državi koja je spremna da zaštiti ljudska prava, a ljudska prava su jedan od činilaca bez kog demokratija ne može da postoji. I to je praktična poruka koju mi šaljemo, da nismo demokratsko, da nismo razvijeno društvo, da ne vodimo računa ni o drugima, a samim tim da ne vodimo računa ni o sebi. Poruka koju šaljemo svijetu ovakvim postupcima je jasna. Nismo još na nivou razmišljanja lidera visokih razvijenih zemalja koji građanima moraju osigurati sva zagarantovana ljudska prava. Ovom odlukom, a nakon ranije donesenih u Strasburu, sasvim je jasno da je vrijeme da se nešto korijenito mijenja u Bosni i Hercegovini. Prvo, Ustav. Šefovi diplomacije Europske unije nisu se uspjeli dogovoriti o početku pregovora o članstvu sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom, a nisu usvojili ni očekivane zaključke o proširenju na zemlje Zapadnog Balkana. Bosna i Hercegovina je tek usputno spomenuta na ovom sastanku, a i zašto bi kada još nemamo ni kandidatski status, jer su brojne reforme na čekanju. Poseban problem u ovoj priči svakako je bosansko-hercegovačko pravosuđe. Nakon brojnih afera koje potresaju pravosuđe u našoj zemlji, predsjednik VSTV-a Milan Tegeltija morao je, kaže, obavijestiti entitetske dužnosnike o atmosferi u ovoj instituciji. I dok Tegeltija obavještava, Dodiga brani to na svoj način. Političko Sarajevo, međunarodna zajednica, dio europske, ali i američke odlazeće administracije, izdajnici i prodani kadar, ovaj put preko predsjednika Visokog sudbenog i tužiteljskog vijeća, novi su napad na Republiku Srpsku, tvrde entitetski dužnosnici. I dok Dodik poručuje da Tegeltiju netko želi da istjera iz ove institucije, Tegeltija tvrdi da su njegovi uvjeti za rad nemogući, a sigurnost ugrožena. Nakon što je na vanrednoj sjednici Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Milanu Tegelti sugerisano da razmotri podnošenje ostavke na funkciju predsjednika ove institucije, za njega su uslovi za rad na nivou BiH postali nemogući. Nemoguće je u takvim uslovima obavljati funkciju na dostojanstveni zakonit način, tvrdi Tegeltija. Konačnu odluku da li ostaje ili se pozdravlja sa ovom funkcijom saopštit će u četvrtak. Kao predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog savjeta izložen sam nezakonitim obaveštenim i paraobaveštenim aktivnostima koje u svojoj konačnici s punim pravom mogu da sumnjam, mogu da rezultiraju i ugrožavanjem mog fizičkog integriteta, što znači eventualno mojom likvidacijom. Ja pozivam sve Srbe u zajedničkim institucijama koji dolaze
iz Republike Srpske, prije svega da se čuvaju u Sarajevu, da tamo nije sredina u kojoj je normalno za nas, da se čuvaju i da se vrate Republici Srpskoj na novi dogovor o zajedničkom ponašanju na nivou Bosne i Hercegovine. Priprema se orka napada na Republiku Srpsku koji počinje pričom o VSTS-u, koji je za Dodika neustavna kategorija. Tegeltin slučaj nije odvojen. Postoji opšta haranga za pripremu atmosfere nakon dolaska Josepha Bidena na mjesto predsjednika SAD-a, tvrdi Dodik. U Americi zasjeda spoljnopolitički odbor Američkog kongresa, gdje su glavni izvjestioci Madeleine Albright, Daniel Server, poznati promovista muslimana u svijetu, pogotovo ovih ovdje, i naravno Bugajski, koji je poznat po tome što je osporavao samog početka postojanje Republike Srpske. Predlažu državni udar ovdje u Bosni i Hercegovini, koji treba da promijeni ukupan politički ustavni poredak. Nama treba jedna i temeljita i korjenita reforma, ali temeljita i korjenita reforma nije fragmentirana, nije ciljana na pojedinca, ona je ciljana na opšti ambijent. Dodik ističe da se priprema novi zakon o VSTS-u i da se u to tijelo biraju podobni članovi savjeta. Ovaj zakon je podvala Evropljana koji pokušavaju da stvore što jače institucije na nivou BiH da bi se obračunali sa po njima što slabijim institucijama u Republici Srpskoj, kazao je Dodik. Za ovaj zakon neće glasati jer je on podvala, poručio je Dodik. Američki utjecaj na našu zemlju i regiju je odavno opće poznata tema. Nekada je veći, nekada manji, sukladno njihovim interesima u datom trenutku. Čini se da s Joe Bidenom dolazi trenutak kada ćemo američkoj administraciji biti važna točka na vanjsko-političkom planu. Tokom predizborne kampanje zapadno-balkansku prašinu podigao je novoizabrani predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Joe Biden, objavivši dio svoje predsjedničke agende koji se odnosi na ovo područje. Sve oči su sada uprte u njega i njegovu administraciju. Da Bidenova obećanja nisu samo trik kojim će prikupiti glasove iseljenika iz bivše Jugoslavije, dokaz je i današnji sastanak u Komitetu za vanjske poslove predstavničkog doma Kongresa Sjedinjenih Država. Učestvovali su stručnjaci za Zapadni Balkan, bivša sekretarka Sjedinjenih Država Madeleine Albright, profesor Daniel Server i analitičar Januš Bugajski, koji su dali preporuke budućoj administraciji o tome kakve stavove zauzeti prema našoj regiji. Sugerirala bih da se ta nova nacionalna strategija sastoji od tri elementa. Prvo, uspostava i održavanje bliske saradnje sa Evropskom unijom, jer zemlje Zapadnog Balkana žele biti u Evropskoj uniji, koja je njihov najveći trgovinski partner. Drugo, moramo napasti korupciju koja je obogaljila političke institucije i potkopava vladavinu zakona širom regije. Konačno, Sjedinjene Države i saveznici u Europi trebaju zauzeti više regionalni pristup. Istaknuto je da Dejtonski sporazum više nije funkcionalan, te da bi trebala biti izvršena revizija, koja bi sa sobom povukla izborni zakon te omogućila da entiteti i kantoni ne blokiraju važne državne odluke i napredak na evropskom putu. Podrška građanskoj politici se mora značajno povećati i osnažiti vladavina zakona. Ekonomski instrumenti se mogu isto tako upotrijebiti da se ohrabri reforma i centralna vlada sa više ovlasti izvlačenjem sredstava iz entiteta i kantona koji blokiraju funkcionisanje države. Istrajne prijetnje integritetu Bosne i Hercegovine ograničavaju ekonomski razvoj, promovišu međuetnički razdor, ohrabruju radikalizam i ugrožavaju opstanak države. Dejtonski mirovni sporazum je prije 25 godina postigao teritorijalnu podjelu i etničku podjelu moći. Ta formula više nema smisla za međunarodnu zajednicu koja plaća mnoge račune Bosne i Hercegovine, niti njenim građanima koji pate usred disfunkcionalne uprave. Dejton danas služi samo na korist. Evropska unija treba izvršiti pritisak na Evropljane da sankcionišu oni koji zagovaraju nezavisnost Republike Srpske i da se pregrupišu i stisnu redove uz SAD i usmjere ka sjeveroistočnom gradu Brčkom kako bi se blokirala secesija. Profesor Server je dodao i da naše probleme ne može riješiti niko umjesto nas. Sjedinjene Američke Države trebaju blokirati naoružavanje policije od Rusije kao i političko miješanje iz Hrvatske i Srbije. SAD i Europa žele post-Dejtonsku Bosnu i Hercegovinu koja se može kvalifikovati za članstvo u EU. Ta Bosna će se zasnivati ne na etničkoj podjeli moći, nego na tome da većina građana izabere svoje predstavnike. Kantoni i entiteti kao i etnički vetoji i ograničenja moraju da se okončaju. Amerikanci i Evropljani moraju da dočekaju perspektivu novog građanskog ustava, ali niko
van BiH ne može reformisati njen ustav, potreban je narodni pokret. Srbija svojom autokratskom vladom i balansiranjem između Kine, Rusije, Sjedinjenih Američkih Država pravi najveću pometnju na Zapadnom Balkanu. Nekoliko puta tokom sastanka je naglašeno da se moraju odlučiti na koju stolicu će sjesti, jer je to važno za sigurnost u regiji i da će biti neminovno da prihvate nezavisnost Kosova, jer je to jedan od uslova za ulazak u Evropsku uniju. U januaru će Biden biti inaugurisan i tada počinje realizacija ovih planova. Bude li njegova administracija radila kako su danas Albright serveri bugajski govorili, dobro nam se piše, osim secesionistima u državi. Prema posljednjim podacima u Bosni i Hercegovini od koronavirusa 69 smrtnih slučajeva, 1077 novozaraženih, u Federaciji 690 pozitivnih, preminulih 37. U Republici Srpskoj koronavirus je potvrđen kod 322 osobe, a preminulo je 28 osoba. Distrikt Brčko bilježi 65 novih slučajeva zaraze i 4 preminulih. Podsjećamo, propisane epidemiološke mjere još su na snazi, a statistika je i dalje poražavajuća. Stanje u zemljama regije s koronavirusom svakodnevno se usložnjava. Slovenija zabilježen rekordan dnevni broj preminulih 66 i više od 1600 novih slučajeva zaraze. Ništa bolje nije ni u Hrvatskoj, 65 osoba preminulo, a više od 2600 je novozaraženih. Visoki brojevi u Srbiji, ponovno skoro 8000 zaraženih i 57 preminulih. Zbog loše situacije radi sprječavanja širenja virusa u Crnoj Gori od ponoći nove mjere. Uvodi se policijski sat, skraćuje se radno vrijeme ugostiteljskih objekata i trgovina, a tijekom vikenda zabranjen je i međugradski promet. Toliko u Dnevniku, u nastavku prognoza vremena. Doviđenja. Sutra oblačno vrijeme sa kišom na planinama sa snijegom. Obilnije padavine u Hercegovini. Poslije podne ili u večernjim satima u većem dijelu Bosne se očekuje prestanak padavina. Jutarnja temperatura od 1 do 6, na jugu do 10, najviša dnevna od 6 do 11, na jugu do 14 stepeni. U naredna 3 dana oblačno vrijeme sa padavinama. U četvrtak pretežno oblačno sa povremenom kišom u Hercegovini i zapadnim područjima Bosne. U ostatku naše zemlje moguća je slaba rosulja, temperatura između 0 i 14 stepeni. U petak pretežno oblačno vrijeme sa kišom u Hercegovini, temperatura između 0 i 12 stepeni. U subotu umjereno do pretežno oblačno, tokom dana slaba lokalna kiša moguća je u Hercegovini, temperatura između 0 i 11 stepeni. Povećana naoblaka i slabije padavine negativno će djelovati na raspoloženje kod osjetljivih osoba. Temperature će i dalje biti neobičajno visoke za ovaj period, a tegobe kod hroničnih bolesnika povremeno izraženje. Opća slika će biti nešto lošija na jugu i jugoistoku zemlje. Hvala na pažnji i doviđenja.